Poštovani gledaoci, assalamu alaikum. Dobrodošli u Savjet. Ovo je drugi ciklus koji počinjemo sa 23. emisijom iz serijala Uživo. Kao što smo već ranije spominjali, ovaj savjet kao naziv je dobio ime po kuranskom ajetu i sure Zarijat, u kojem Allah Dželešanuhu kaže i nastavi savjetovati, savjet će doista vjernicima koristiti. Također i u skladu sa hadisom poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, u kojem se kaže vjera je savjet. I evo kroz ove emisije mi vas pokušavamo savjetovati, a do vas je koliko ćete to prihvatiti. Večeras govorimo na temu hidža, prekretnica islama. Allah uzvišeni u suri En-Nisa u 100. ajetu kaže: onaj ko se iseli Allaha radi, naći će na zemlji mnogo mjesta, uprkos svojih neprijatelja i slobodu. A onome ko napusti svoj rodni kraj radi Allaha i poslanika njegova, pa ga stigne smrt, nagrada od Allaha njemu je sigurna. Allah mnogo prašta i milostiv je. Dakle, hidžra kao prekretnica islama. Večeras smo u goste pozvali glavnog imama Međlisa Islamske zajednice Sarajevo, doktora Feride Efendiju Dautovića. Esselamu alaikum, Feride Efendija, dobro nam došli. Aleikum salam, bolje vas našao. Evo za početak, kao uvod u ovu našu emisiju, da nam kažete koje su to glavne aktivnosti i najvažnije trenutno koje se odvijaju u Međlisu Islamske zajednice Sarajevo. Međlis Islamske zajednice Sarajevo je najveći međlis na području Bosne i Hercegovine, rijasita Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. On pokriva gotovo cijeli kanton i prelazi te granice. Imamo posebne aktivnosti koje su sada trenutno, kojima posvećujemo najveću pažnju, je početak mektepske nastave. Mi imamo mektepsku nastavu na oko 150 mjesta gdje naši imami poučavaju djecu našoj vjeri. To je važan zadatak naš i najvažnija naša zadaća i najvažnija naša misija, da poučimo našu djecu koju nam povjeravaju naši roditelji muslimani, koji nam povjeravaju da njihovu djecu poučavamo i odgajamo. Druga važna aktivnost u ovom trenutku je također priprema za manifestaciju Selam ja Rasulallah. Mi smo već u ozbiljnim pripremama i napravili smo jedan kostur i danas smo imali jedan sastanak i nadamo se, ako Bog da, da ćemo i ovoj 13. manifestaciji po redu Selam ja Rasulallah u mjesecu Rabiul Evvelu biti uspješni, dovesti važne nama musafire, goste, alime naše, alime bosanske i druge, koji će odgovorno govoriti o našem poslaniku i porukama koje nam je on ostavio. Da, evo, možemo slobodno reći da je ova manifestacija Selam ja Rasulallah zaista dobila visok nivo i izuzetno je poznata i praćena na području cijele Bosne i Hercegovine, naravno u našoj dijaspori. Pa mi se želimo evo sad i na ovaj način pohvaliti, malo kad nas i vi hvalite, da je važno da imamo kontinuitet od 13 godina i nismo posustali. Ni mi nismo posustali, a ni slušateljstvo nije posustalo slušajući i prateći tu manifestaciju. To govori i o našoj istrajnosti kojom nas uči i sam Kur'an, da ustrajemo u onome što je dobro i mi ustrajavamo u tom dobru. Ustrajavamo na način da nismo iznevjerili naše slušateljstvo, našu publiku koja redovno prati naše aktivnosti i koje su primjerene za svu dob našeg stanovništva, naših pratilaca, slušatelja, od najstarijih do onih najmlađih. Tako da svi imaju neki program i neki projekat kojeg imamo, imaju prilike da se druže sa nama i da na taj način uče o vjeri, o svom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem i o njegovim porukama koje nam je ostavio. Nikada nije puno govoriti o poslaniku. Tako i mi posvetimo cijeli mjesec kroz različite programske aktivnosti kojima govorimo o poslaniku ili ono što su drugi kazali o poslaniku u nekom vremenu kroz ili naši alimi kroz život kojih su živjeli ovdje ili naši uopće alimi koji su na jedan znanstven i poseban način sa velikom ljubavlju govorili o poslaniku i ostavili knjige i zapise o njemu.
Tako, evo i večeras, naravno, neizostavno govorimo o našem časnom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem o hidžri. Ja ću evo sada naše gledaoce upoznati sa vašom biografijom, za one koji vas manje poznaju. Dr. Ferid Efendija Dautović, rođen je 1962. godine u mjestu Maline, općina Travnik, od oca Rame i majke Mevle. Završio je Gazi Husrebegovu medresu 1982. godine, a nakon toga i Fakultet islamskih nauka u Sarajevu. Godine 2001. magistrirao je na Fakultetu islamskih nauka, gdje je također 2014. godine odbranio i svoju doktorsku disertaciju na temu Ibn Abbasova tefsirska predanja u komentaru Kur'ana Ibn Džerir et-Taberija. U periodu 1988. do 1994. godine bio je imam Hatib i Mualim u Ferhadiji, Međlis islamske zajednice Sarajevo. Nakon toga radio je kao odgajatelj i profesor tefsira u Gazi Husrebegovoj medresi u periodu 1994. do 1999. godine. Jedno vrijeme bio je i generalni sekretar Udruženja Ilmije Bosne i Hercegovine. Od 1999. do danas obavlja dužnost glavnog imama Međlisa Islamske zajednice Sarajevo. Ferid Efendija Dautović do sada je objavio sljedeća zasebna djela Hadž peta islamska obaveza, Hadži Hafiz Ibrahim Efendija Trebinjac, život i djelo, Kasim Efendija Dobrača, život i djelo, priredio je djela Volimo te Muhammede, hrestomatija tekstova, Amme Džuz, komparativna analiza prijevoda sura i tefsira, Imamet sa magistrom Mustafom Hasanijem, u izdanju Fakulteta islamskih nauka u Sarajevu, Šukrija Alagić, život i djelo, pjesme vjere, izbor ilahija, kasida i recitacija sa Omerom Begićem, Hafiz Mahmud Traljić, život i djelo, Abdullah Efendija Ganić, život i djelo. Autor je više od 100 naučnih radova objavljenih u raznim časopisima, recenzent nekoliko knjiga i školskih udžbenika. Dakle, ovo sve govori da imamo pravoga gosta da govorimo na vrlo lijepu temu hidžra, prekretnica islama. Evo, doktore, hidžra ima posebno značajno mjesto u historiji islama. Vrijednosti hidžre su nemjerljive i ne mogu se iskazati. Šta znači riječ hidža u svom jezičkom i etimološkom značenju i kako bi je mogli definisati? Drago mi je da možemo govoriti večeras o hidžri, jer smo u mjesecu, prvom mjesecu islamskog kalendara, u mjesecu Muharrem, u svetom mjesecu, kako Allah govori o svetim mjesecima, poslanik nas poučava koji su to sveti mjeseci. Hidžra se spominje na mnogo mjesta u Kur'anu ili riječ koja hedžere i jehđuru u različitim glagolskim formama i ona znači otići, ostaviti, ići, napustiti. I u ovom terminološkom značenju ona znači ostaviti mjesto boravka, mjesto boravka u kojem smo živjeli, gdje živimo, zarad čuvanja i očuvanja vjere u dragoga Boga i odlazak na neko drugo mjesto, u neki drugi grad, u neku drugu zemlju. Hidžra se vezuje za poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i Allah dželešanuhu govori o toj hidžri. Ja želim večeras da posebno naglasim neka značenja hidžre koja kako je to na samim počecima objave Allah dželešanuhu kazivao i šta je upućivalo na koju je značenje nam Allah dželešanuhu šalje na samim počecima objave. Mi znamo da su prve riječi u principu svi mufesiri gotovo govore da su to prve riječi sure Alak, prvi ajet. Drugi govore da je to i sura Mudesir ili sura Muzemil, također prvi ajet. U suri Mudesir uzvišeni Allah dželešanu kaže u jednom od kuranskih ajeta koji slijede ver ruđze fehđur ili ver riđze fehđur. Allah dželešanu kaže ovdje i kumira se kloni, idolopoklonstva, kipova se kloni. Ili ver riđze fehđur, kloni se svega što je ružno, što donosi nesreću, zlo, pokvarenost, nemoral. Dakle, kloni se toga, učini nešto u tom moralnom smislu, neki napredak. U suri Muzemil također Allah dželešanu u 10. ajetu kaže Vasbir ala ma yakulune vehđurhum heđren džemila. Vehđurhum heđren džemila. Strpi se,
strpi se, budi strpljiv u onome što oni govore tebi i kako postupaju prema tebi, kako te imenuju, kako su poslanika sve zvali i kako su ga osporavali kao poslanika. I Allah Dželešanu kaže veh džurhum heđren džemila. I na najljepši način, na najljepši način ih izbjegavaj, kloni se njih. Nemoj ih u nekom smislu susretiti, da pravi otklon od njih. Ovdje, dakle, vidite, hijđra također, heđere hijđra znači praviti otklon od nečega što je ružno, od onoga što neki ljudi znaju kazivati, lagati, potvarati, unositi fitneluk, smutnju. Allah Dželešanu kaže kloni se i na najljepši način to uradi s tim ljudima. I Ibrahim a.s. kaže inni muhađirun ila rabbi, ja idem svome gospodaru. Dakle, heđere znači ići i ovdje nije nikakva bijeg iz nekog mjesta u neko drugo, nego je ovdje, dakle, ta hijđra u moralnom smislu koja znači ja idem gospodaru svome. Fefirru ila Allah. Ovdje je čak Allah Dželešanu tako objavio ajet i objavio poslaniku a.s. kao jednu vrstu obaveze da se iseli u ovom slučaju. Ja, ali imamo ovu moralnu dimenziju. Dakle, Ibrahim a.s. kaže ja idem svome gospodaru. Idem. I to je hijđra u smislu sada jednog moralnog puta u kome je čovjek u nekoj životnoj dobi kaže sebi ja idem Bogu dragu. Ja sam shvatio svoj život, svoju pogubnost svoga života, svu moralnu bijedu kroz koju sam prošao. Ja idem svome gospodaru. U tom smislu želim kazati da je i zapravo prva hijđra bila ta moralna jedna dimenzija koju je sam poslanik a.s. promovirao kroz cijeli svoj poslanički život, poslaničku misiju. Jer je Allah Dželešanu kaže ti si na najboljem stupnju morala i on kaže poslan sam da usavršavam moralne vrijednosti. Nema ni jedne ni evolucije ni revolucije bez moralne revolucije. O tome je govorio i rahmetli predsjednik Izetbegović da svakoj revoluciji prethodi moralna revolucija. Dakle, ne može se čovjek promijeniti ako u nekom smislu ne doživi tu moralnu preobrazbu. I prethodnica hidžre je ta moralna hidžra. Dakle, ta fizička hidžra, prethodnica je to. Hazreti Aisha kaže u jednom trenutku kada govori o prvim objavama, šta je Bog objavljivao zapravo, koje su te poruke bile u 13-godišnjoj objavi koja je bila u Mekki. Ona kaže da je Allah govorio o stvaranju nebesa i zemlje, o tome je da gledamo i da vidimo Božije znakove. A onda je govorio, Bog dragi objavljuje, Allah Dželešanu objavljuje i neke moralne kategorije. Ne ubij, ne ukradi, ne bludniči, ne pij alkohol, ne ubij i tako dalje. Kaže Hazreti Aisha da je Bog dragi i da je Allah Dželešanu govorio obratno. Da nam je prvo kazao da nešto ne radimo ili da nešto radimo naređivao, a da nas nije ovako moralno pripremio. Pitali bi se ljudi zašto ne, nešto da radimo ili zašto da nešto ostavimo. Zašto? Ali su oni bili moralno pripremljeni. Dakle, kroz te kuranske ajete bili su moralno pripremljeni i poslanik i ashabi su onda mogli u toj svojoj moralnoj snazi da žrtvuju puno toga zarad vjere i zarad Allaha. I poznato nam je, dakle, da je poslanik a.s. puno radio sa svojim ashabima, da je puno u tom vremenu, posebno u Mekki, doživljavao posebne poteškoće. Kako Allah Dželešanu govori, vejem kurubika ledina kafaru li utbituke, evo jaktu luke, evo juhriđuk, vejem kuruna, vejem kurullah, vallahu hajrul makirin. I kada su te oni pokušali ubiti, zatvoriti, protjerati, i kada su različite spletke pleli, Allah Dželešanu je imao svoj plan. Allah Dželešanu je njima pravio spletke. I on to najbolje umije. I Allah Dželešanu je na taj način vodio poslanika. Poslanik Ali Selam je imao sigurno viziju kako neke stvari treba uraditi. Ali u toj svojoj viziji sigurno bio nadahnut
božanskom objavom i imao je podršku koju mu je Allah Dželešanu slao u nekim trenucima, možda neke slabosti, kada mu govori, u Fesir kažu, i kada mu govori o poslanicima koji nama, to je poruka. Poruka i njemu da to što on doživljava i kroz kakve probleme i poteškoće prolazi, da su i prije njega poslanici nailazili na iste poteškoće, da su i njih osporavali u tom pozivu vjeru jednoga Boga. Tako da, poznati onaj ajet, jel tako, u kojem Allah Dželešanu kaže i on ne govori ništa po hiru svome. Dakle, to je jasna objava. Evo, vi ste već načeli na neki način ovo drugo pitanje koje sam želio da vam uputim. Odlično ste povezali, napravili korelaciju sa ovim našim sadašnjim vremenom. Dakle, to je jedna od pouka koje možemo izvući iz hidžreta, moralna priprema. Evo, ovo vrijeme koje ste spomenuli, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prolazio kroz veoma teško razdoblje i desila se hidžra u Abesinju. To je bila prva hidžra. Evo, za one koji možda manje poznaju to, da nam kažete šta je prethodilo toj hidžri i zašto se desila hidžra u Abesinju. Pa, pošto je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pokušavao da ono objava koja mu je dolazila da je širi, da one ljude koje je poznavao da im prenese to, izlazio u jednom vremenskom periodu, tajno pozivao, a onda javno izašao pored Mekke i pozivao, onda je to zasmetalo nekim ljudima. Ja to doživljavam na način da su oni čestiti prepoznali u poslaniku poslanika i svoju radost i svoj izlaz iz tog, iz te moralne bijede i moralnog ponora u kojem su se nalazili. I da su u njemu vidjeli doista Allahovog poslanika koji dolazi da ih izvede na put spasa. A oni dušmani koji su bili pokvareni, koji su prepoznavali da on ima tu, i oni su prepoznali sigurno da ima tu moralnu snagu iz perioda prije same objave i ono što je sa objavom, koju snagu je dobio sa objavom, oni su prepoznali u njemu čovjeka koji će poremetiti njihov način života, njihov komoditet koji su, kako su imali, njihove bogove neuzbila koje su obožavali, i onda je nastala grču kod njih samih šta da radi. I oni su onda u svakom mjestu, na svakom prostoru gdje je bio poslanik ili gdje su bili njegovi ashabi, oni su ih osporavali i onemogućavali da nešto uradi, da pozivaju. Oni su na njih lagali, podmetali im i u fizičkom smislu ometali, napadali. Poslanik alejhi selam je sve to stameno podnosio, kao i njegovi ashabi. Svejedno što su bili zlostavljani, oni su bili stameni u vjeri svojoj kako im je kojima Allah Dželešanu objavljuje, jer su bili sigurni ono što dolazi od Boga dragog, da Allah Dželešanu, da je to objava koja vodi sreći i na dunjalku i na ahiretu. U jednom trenutku kada je dakle 615. godine, 5 godina od poslanstva, kada je poslanik alejhi selam osjetio da posebno za neke ljude koji, ashabe koji su primili vjeru, a nisu imali nikakvog zaštitnika u Mekki. Dakle, bili su, u Mekki su imali, dakle, i plemenski zaštitnici, ali neki ljudi pojedinačno. I onda je poslanik alejhi selam rekao, svi koji nemaju svog zaštitnika mogu da se isele u Abesini. I zašto Husein Heikel se pita zašto je poslanik baš kazao idite u Abesini. Poznato je da je poslanik alejhi selam imao informacije o kralju Negusu koji je bio pravedan vladar, koji je bio kršćan, ali je bio pravedan. I poslanik alejhi selam je znao da njegovi ashabi mogu ići u Abesinu i da im se neće, da će ih on zaštititi. I prva grupa tih ashaba je krenula na čelu sa Osmanom radijallahu anh. On ih je vodio i poslije izvjesnog vremena krenula je druga ekipa od 80 ljudi sa, ne ubrajući tu, kaže, žene i djecu. Oni su krenuli sa Džafer ibn Ebi Talibom također u Abesinu. Oni su našli, naravno, utočište kod kralja Negusa,
Ali još jedno pitanje koje je zanimljivo i koje možda, ako ga kontekstualiziramo u vremenu u kojem mi živimo, može biti zanimljivo da o njemu razmišljamo i ako ga večeras ne elaborira. Naime, Husein Heikel se pita kako se poslanik alejhi selam nije bojao kad je slao ashabe u Abesiniju, kako se nije bojao asimilacije i iznevjere ili prelaska u drugu vjeru. Kako je baš tako poslao i bio siguran da će oni sačuvati svoju vjeru, da se neće asimilirati, da će to biti dobro za njih i za zajednicu koja ostaje u Mekki. Kažu da je jedan od njih prešao na kršćanstvo, ali velika većina muslimana je svejedno što je došla u jednu sredinu, potpuno drugačiju sredinu, u kojoj je vladao drugi zakon, druga moralna pravila, iako su ona bila bliža muslimanima, oni su sačuvali svoju vjeru, nisu se asimilirali. Ovo govorim u kontekstu i naših nekih kretanja i naših bosanskih kretanja tokom agresije, nakon agresije i nekih kretanja sada naših braće muslimana, kojim putevima se kreću, kud idu, gdje je taj prostor u kome oni mogu naći sebi neku zaštitu i mjesto gdje mogu ostati to što jesu, sačuvati svoju vjeru. Svi povijesni događaj poslanički Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ali drugih poslanika imaju poruku. Svaki korak poslanikov i svaka njegova vizija koju on imao i korake koje je pravio osobno i sa svojim ashabima ima poruku. Dakle, i ova poruka kada poslanik alejhi selam šalje ovu grupu u Abesiniju ima svoju poruku da je poslanik tražio je neki prostor, neko mjesto, neke ljude koji će ga drugačije razumijevati bar, koji ih neće osporavati, koji će im dati zaštitu. Dakle, čak su Mekelije tu poslali Amr ibn al-Asa da zagovara, iako on bio prijatelj, ali tako na neki način sa kraljem, ali nije uspio u tome. Amr ibn al-As, koji će biti poslije veliki i ashab i vojskovođa, i on je bio, dakle, u tom vremenu u kojem je tako se ponašao i vjerovao. Izuzetno vješ govornik i on je otišao sa velikim poklonima i mislio je da će ti pokloni značiti puno kod kralja Negusa. Međutim, to nije ništa pomoglo. Kažu da je ova jedna grupa muslimana koja se u jednom trenutku vratila u Meku. I bila su dva razloga. Jedan razlog je da su čuli da se u Meki, kada je Hazreti Omer primio islam, da se stanje popravilo i da se oni mogu vratiti, da je sada stanje tako podnošljivo u najmanju ruku da mogu da se vrati. I drugo je da je u samoj Abesiniji nastao neki problem kada su htjeli da smijene Negusa, zato zbog nekih njihovih problema, ali i zbog činjenice da je primio i zaštitio muslimana. Pravimo paralele i sa danas nekim ljudima i državnicima kako se ponašaju prema muhađirima, prema izbjeglicama. Možemo i u ovome vidjeti neku pouku i prepoznati i Neguse i našega vremena. Oni su ostali, dakle, u jednom trenutku se vratili, neki su tajno ušli u Meku, neki su, kad su čuli da to nije tako, ostali izvan Meke i vratili se ponovo u Abesiniju i ostali su uglavnom do same hidžre koja je bila iz Meke u Medinu, kada su prešli u Medinu, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prešao, oni su iz Abesinije krenuli prema Medini. Hidža iz Mekke u Medinu je bio, ona se zvala Jesrib, jer u to vrijeme je bila farz naredba od Allaha Đelešanuhu. Tim povodom Allaha Đelešanuhu je objavio ajet 100. sure Nisa, koji sam citirao na početku emisije. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, naš poslanik, napustio je Meku 27. noć mjeseca Safera, to je bilo 12. septembra 622. godine. E sad, zašto se desila hidža u Medinu i šta je se prethodilo tome? Nije bila dovoljna hidža u Abesiniju.
Ja želim sad to komentarisati i objasniti kroz kuranski ajet u kome Allah Dželešanu kaže jeste izubila illa tansuruhu fekad nasarahullahu idh ahrajahu alladine kafaru thanija thneini idh huma fil gari idh yakulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. فَأَنْزَلَ اللَّهُ سَكِينَتَهُ عَلَيْهِ وَأَيَّدَهُ بِجُنُودٍ لَمْ تَرَوْهَا وَجَعَلَ كَلِمَةَ الَّذِينَ كَفَرُوا السُّفْلَى وَكَلِمَةُ اللَّهِ هِيَ الْعُلْيَا وَاللَّهُ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. U ovom ajetu Allah dželešanuhu govori o tom putu poslanika Muhammeda alejhisselama iz Mekke u Medinu. Kao što su ovi problemi u kojima smo govorili prethodili prvoj hidžri fizičkoj u Abesiniju, samo su se ti problemi povećavali kako se poslanik alejhisselam angažirao zajedno sa svojim ashabima da prenosi istinu o vjeri i vjeru da prenosi da, i moralne vrijednosti s kojima je došao. Mušici u Mekki su bili sve nervozni. Njih je to svakim danom sve više i više uznemiravalo, doticalo. Oni su osjećali da gube to što su taj primat kojeg su oni imali i onda su na sve načine pokušali poslanika Muhammeda alejhisselam da ospore i da sve one koji su bili sa njim, da uz njega koji su povjerovali, to je bilo i unutar porodica i sa nekih drugih strana, dakle, ljudi koji su želili da zaustave to nekako. Tražili su puta kako da to zaustavi. Koristili su različite metode i onda od toga da su, kao što smo kroz kuranski ajet govorili, da ubiju, zatvore poslanika Muhammeda alejhisselama i ashabe. I kada su konačno donijeli odluku da trebaju, da je jedini način da se zaustavi poslanik, pored onih razgovora sa njegovim djedom Abdul Mutalibom, sa Amidžom Ebu Talibom, da nešto on uradi, i kada nisu uspjeli, onda su donijeli odluku, jedino se to može zaustaviti da ga ubije. Trebamo ubiti poslanika. Međutim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prije toga imao razgovore sa Medinelijama i on imao i neke porodične veze sa Medinom i Jesribom. Pleme Benu Neđar je bilo povezano, rodbinski je bilo vezano. Njegov babo, Abdullah, je preselio u Jesribu. Tamo su oni odlazili povremeno. I on je uspostavio neku komunikaciju kada su bila hodočašća u Meku sa Jesribljanom i Medinelijama. 3 godine je poslanik alejhisselam pripremao te ljude. Dakle, svake godine kada su dolazili na hodočašće, on je imao tajne susrete sa njima. Nisu Mekelije znali. Šta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem od njih tražio? I to su ponovo, poslanik alejhisselam njima govori, kad zavjet traži od njih. Uz poslanika Muhammed alejhisselam je njegov Amidža Abbas, koji po nekima nije primio islam u to doba. Po nekima jeste i poslanik će ga ostaviti kao čovjeka koji će ga obavještavati o svim dešavanjima unutar Mekke. Šta se dešava, kud mušici kreću, kakve su im ideje, gdje se spremaju. Ibn Abbas je bio sa njim i on prije nego što je poslanik kazao i tražio taj zavjet, on je kazao ja tražim od vas da zaštitite poslanika. I da nam obećate da ga možete štititi i da ćete ga štititi. Da ćete ga štititi kao i svoju majku, svoga oca i svoje najbliže. Da ćete ga tako štititi. I oni su obećali to. Poslanik alejhisselam je rekao, vaša krv je moja krv. Vi ste moji, ja sam vaš. I poslanik alejhisselam im kaže, ono što ja od vas tražim je da živite moralnim životom. Da ne kradete, da ne ubijate, da ne bludničite, da činite dobra djela, da vjerujete jednog jedinoga Boga i da to, da na taj način djelujete i govorite. I oni su to prihvatili.
jer Sirijani su to prihvatili da se tako ponašaju i dali zavjet poslaniku Muhammedu alejhi selam da će ga oni čuvati. Da će ga oni čuvati onako kako čuvaju sebe i svoju porodicu. I Allah Dželešanu govori kroz ovaj kuranski ajet o tom poslanikovom putu. I kaže, ako ga vi niste pomogli, illa tansuruhu fekad nasarahullah. Ako ga vi niste pomogli, pa Allah ga je pomogao. Allah ga je pomogao. I uvijek Allahova pomoć dolazi kako nas Allah uči, in tansurullahe jansurkum ve yuthabbit aqdamakum. Ako vi Allaha pomognete, dakle, bukvalan prijevod, ako vi Allaha pomognete, ako vi pomognete Allahu vjeru, čuvate Allahu vjeru, ponašate se shodno tim moralnim pravilima koje Allah objavljuje, Allah Dželešanuhu će pomoći vas. Dakle, ovo je najjasniji, najzorniji primjer kroz poslanika u ovom i u mnogim drugim slučajima. Illa tansuruhu fekad nasarahullah. Idh ahrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain. Kada su ih nevjernici protjerali iz Mekke, kada su njih dvojica bili u pečini sebe, iz huma filgar, id je kululi sahibihi la tahzen inna Allah ma'ana. Kada u jednom trenutku Ebu Bekr radijallahu anhu, koji je bio sa poslanikom, kada osjeća da se mušnici približavaju, on osjeća, čuje. On kaže poslaniku, to sklonište gdje se oni sakrili u pečini Sevr je sklonište koje ne može ih baš tako sačuvati od pogleda i tog što oni žele da ih, dakle, uhvate. Fred Efendija, ja ću vas zamoliti da malo našim gledalcima ostavimo u nedoumici, da nas sačeka nakon kratke pauze. Ponovno ćemo nastaviti ovo jako zanimljiva tema, posebno o putovanju poslanika alejhi selam od 620 km kroz pustinju koje je trajalo između 12 i 15 dana, pa ćemo evo nastaviti ovaj ugodni razgovor nakon kratke pauze. Može. Poštovani gledalci, mi se ubrzo vraćamo i ostanete uz Televiziju 5. Evo nas ponovo, poštovani gledaoci, u emisiji Savjet. Ovo je naša 23. emisija, drugi ciklus serijala Savjet uživo. Naš večerašnji gost je, kao što smo najavili na početku, doktor tefsirskih znanosti, glavni imam Međlisa Islamske zajednice Sarajevo, doktor Ferid Efendija Dautović. Govorimo na temu hidže kao prekretnice islama. Evo, Ferid Efendija, mi smo već na neki način dotakli ovo pitanje poslanikovo sallallahu alejhi ve sellem odlaska iz Mekke u Medinu. Poznato je da je on na granicama Mekke, kada je izlazio iz nje, rekao da me ovaj narod nije moj protjerao, nikada te ne bih napustio. Bio je jako tužan, bilo mu je teško. Mnogi ljudi možda nekad zamišljaju da je to putovanje tako nekako protešlo jedan ili dva dana. Međutim, ono je trajalo danima kroz jednu psihičku poteškoću, brigu poslanika alejhi selam za umet, za islam, za one ashabe koje je predvodio da ih ne iznevjeri i tako dalje. I na samom tom putu on ilazio je na veoma teške prepreke. Evo, vi ste već spomenuli pećinu Sevr i njegov također jedan bitan događaj, a to je onaj poznati sa Surakom ibn Malikom. Ove stvari se sve na neki način uče u Mektebu, ali evo, vi ćete nam sada malo to detaljnije ispričati, zato što je, evo, ja samo da dodam još ovo, smatram to bitnim zato što ljudi vrlo često u životu naiđu na neke prepreke i trebaju da se sjete poslanika alejhi selam kako je on kao najodabraniji čovjek na zemaljskoj kugli ipak prolazio veoma teške prepreke s kojima se nosio. Kada se u tefsiru govori o postepenosti objave, onda se između ostalo govori da je objava postepeno objavljivana 23 godine linu thebite bihi fuadek, Allah Dželešanu kaže, da bi učvrstili tvoje srce. Kroz sve poteškoće kroz koje je prolazio, dakle, objava je dolazila i učvršćivala poslanika u tom njegovom poslaničkom hodu, vjerničkom, i ashabe zajedno sa njim, muslimane, i danas. Dakle, ti primjeri moraju biti poticajni, dakle, da nešto što je dobro da uradimo, da se klonimo onoga što nije dobro, da nam poslanik uvijek bude tu pred nama, da ono što je on podnosio kao poslanik, da ne može biti nama isto tako teško nešto podnositi u ime Boga dragog i u ime vjere. Poslanik, alejhiselam, kaže, kada odlazi, kaže, tako mi je Allah, ti si mi najdraža, Mekke, okreće se i Mekke, kaže, i da me nisu protjerali, ja ne bi
ja ne bi napustio. To kad kontekstualiziramo sa našim vremenom i onim što, kroz što smo mi prolazili, mnogi Bošnjaci, muslimani koji su napuštali svoj dom, to im je bio najdraži dom. Mnogi od njih nisu ni znali za drugi dom. Nikad nisu neki od njih možda ni čuli u pravom smislu za Ameriku, a morali su otići naše nane i dede otići za Ameriku ili ne znam ni ja po Evropi u koje gradove i koje zemlje. Naprosto je taj poslanički put je utjeha svakom muhađiru koji napušta svoj dom. Vidite, muhađiri ostavljaju sve i kao što su i ashabi ostavljali sve. Kad su mušici osporavali taj odlazak nekim ljudima, kazali su im pa ne možete vi ići odavde. Mislim, vi ste ovdje sve to što imate, vi ste ovdje to stekli. Nije to od nekud izvan ovoga. A oni kažu, a dobro, ako mi to sve ostavimo ovdje, ako to sve ostavimo, pa možemo li onda ići? Kažu, može, jer njima, mušicima je bilo važno, nemoj ti to bogatstvo koje on, jer je to njihovo božanstvo bilo. To je njihov bog i ono u što su oni vjerovali. Njima je bilo važno da oni to ostavi. Kad su oni to ostavili, hajde, onda možeš ići. Muhađir ostavljaju sve. Sve ostavljaju, dakle, nose sa sobom te moralne vrijednosti. I poruka hidžre, između ostalih poruka je možeš ostaviti sve i zamijeniti, ali vjeru ne možeš ništa, ni za što zamijeniti, niti prodati. Dakle, vjera je ono što se nosi i s čim se živi i s čim se umiri. Bez obzira na poteškoće kroz koje se prolazi. Život nije uvijek lahak. Češće je on težak, ima poteškoća svojih. I taj put poslanički nam i ashaba posebno govori o spremnosti da se žrtvuje na Allahovome putu, posebno evo kada govorimo o hidžri i hidža i mnogi druge prilike. Poslanik alejhi selam je, ta strategija koju je poslanik razradio, nije poslanik samo onako otišao. Dakle, poslanik je to ozbiljno pripremio. Poslao je sve ashabe koji su mogli otići i oni su napustili Meku. I poslanik ostaje posljednji. On ostaje posljednji sa Ebu Bekrom. Njega bira za svog pratioca, za svog prijatelja. I to je jedna divna poruka. Jeste, a ostavlja Hazreti Aliju u svome krevetu i ležaju. Ovdje treba posebna poruka koga poslanik bira za taj put. Dakle, vi odlazite i svjesni da su mušici sve pripremili da vas ubiju. Svjesni da vas prate i da želi da vas uhvate i ljubi. I poslanik bira nekoga u koga ima potpuno povjerenje. Kome može kazati to, kome tu najtajniju tajnu kaže kad će ići, gdje treba, odakle da krenu, gdje će, koji je to put, smjer, gdje će stati. Dakle, sve njemu je morao kazati. I on je znao taj put. I bira najboljeg, najvjernijeg, najiskrenijeg. Dakle, čovjek treba da bira uvijek i treba da izabere sebi dobrog prijatelja. U životu treba imati prijatelja. Ibn Kajim el-Dževzi govori o 4 vrste prijatelja. Jedan prijatelj koji, kaže, koji vam treba kao hrana. Ne možete bez hrane. Treba vam uvijek iskren prijatelj kome ćete povjeriti neke stvari u životu. Ima prijatelja koji su vam potrebni, kaže, kao lijek. Trebaju vam, povremeno vam trebaju. Nisu uvijek tako, ne možete njima sve kazati. Ima prijatelja koji su, kaže, kao bolest. Treba bježati od njih. Nemoj takvog prijatelja. Taj će ti prenijeti virus svoj kojeg ima bolesti i neke posebno u moralnom smislu bolesnih prijatelja koji na taj način unose smutnje i vode vas u nekom krivom smjeru. I drugi također koji i mogu i nekad su, nekad vam povremeno vam trebaju i ne trebaju, trebate da surađujete sa njima u nekim pitanjima, ovo dunjalučkim ili nekim drugim. Poslanik alejhi selam, dakle, bira sebi najboljeg prijatelja i kreće put Medini. I ovo u pećini Sir, kad su se zaustavili, Ebu Bekr, dakle, kaže poslaniku alejhi selam, Allahu poslaniće, samo da pogledaju malo da se nagnu.
malo da se nagnu, oni bi nas primijetili. A mi znamo i gledali smo i film ono, po zasluhu Muhammeda Aleyhisselama gdje vidimo goluba koji je napravio gnijezdo, pauka koji je napravio svoju kuću. Sve je to bila neka vrsta zaštite kojom je Allah čuvao poslanika i Ebu Bekra u tom trenutku od mušlika koji su kad su to vidjeli da nije poremećeno, ovamo nema niko. Ovdje može biti poruka kako je to bila krhka zaštita, paukova mreža, ali to odvratila na neki način. Inna evhena l-bujut il-bejtul ankebut. Dakle, ona je najslabija kuća, ali ona se njima učinila u tom trenutku, dakle, ona je bila prava zaštita. Dakle, Allah je stavio zaštitu tu koprenu koja je bila u njihovoj glavi, njihovom tom viđenju tog ambijenta. To je bilo dovoljno da oni ne naprave ni jedan korak prema pećinu unutar. I Allah Dželešanu tad objavljuje, ja često ovaj dio ajeta u svojim kazivanjima naglašavam kao jednu važnu poruku nama muslimanima, nama vjernicima zapravo. Kad Allah Dželešanu kaže La tahzen inna Allahe me'ana. Ne boj se, Allah je s nama. Ne boj se, Allah je s nama. Ovdje kao vjernici uvijek treba da imamo na umu tu poruku Boga, Allaha Dželešanu. Tu poruku. Allah je s nama. U kojoj god, kakvoj god situaciji, kroz kakvu god situaciju tešku prolazili. A prolazimo često. Prolazi čovjek privatno, lično, kroz neka stanja, duhovna stanja u kojima nekad ustajete, padate. Treba vam neko da vas podigne iz tog nekog blata, da tako kažem. Posrnuli ste u tom moralnom smislu, treba vam podrška. Imate problema u braku, u porodici. Allah Dželešanu poručuje La tahzen inna Allahe me'ana. Ne boj se, Allah je s nama. Allah je sa onim ljudima koji su svjesni Allaha dragu, koji ga vjeruju, koji su mu predani. I Allah ne napušta te ljude. Allah je stalno s njima. I Allah obećaje ljudima, stavlja sebi u zadaću hakan alejna nunđil mu'minin. Naša je obaveza da sačuvamo i pomognemo vjernike, nasrul mu'minine drugom ajetu. Naša je obaveza tu. Allah stavlja tu obavezu. Ovdje je poruka da musliman uvijek mora biti optimista. Uvijek moramo biti optimisti. Svejedno i u ovom našem stanju kroz koje prolazimo i poteškoće kroz koje prolazimo i prijetnje i danas i one juče i ono što smo prolazili. Uvijek moramo biti svjesni da je život prolazan, da kako god živjeli, posebno kao vjernici vjerujemo ve bil kadri hajrihi ve šerrihi min Allahi ta'ala, da se sve odvija po Božjoj volji i njegovom određenju i da Allah vodi to kako vodi tok povijesti i svega što se dešava i da ne smijemo nikada pasti u neki pesimizam u kome mislimo nema izlaza ovdje, ovo treba napustiti, ovdje je nemoguće živjeti. To naši dušmani želi da proizvedu u nama taj jedan pesimizam, jedan strah da se ne može dakle, ovdje u svojoj domovini živjeti. Mi možemo živjeti ovdje. Mi trebamo živjeti ovdje. Mi trebamo živjeti ovdje i ostati ovdje. To je naša obaveza. To je amanet naših djedova, pradjedova. To je amanet naših šehida. Dakle, uz poteškoće, najlakše je kad naiđete na prvu poteškoću otići ili ono, ići linijom lakšeg linijom koja olakšava vam taj put da prođete i da nemate nikakvog napora. Musliman treba da zna da prolazi i uvijek kroz neke poteškoće u životu. Svejedno da li gdje god da živi, nema tog mjesta na dunjalku da čovjek živi, a da ne prolazi kroz neke probleme i poteškoće. I kad ih nema u nekom velikom obimu i kada one ne zahvataju narode i ima uvijek čovjek neki privatni problema i poteškoća. I zbog toga treba biti svjestan Allaha dragog, njegove brige o čovjeku. Allah dragi ne ostavlja nikoga bez svoje brige. I Allah bdije nad svakim svojim stvorenjem.
nad sičušnim mravom i ne znam nijako onim što je stvorio. I ovdje, dakle, želim kazati da ovaj ajet trebamo imati stalno na umu, la tahzen inna Allah me'ana. I Allah kaže, on te koji se ponašaju tako kao što je poslanik sa svojim Ebu Bekrom, prijateljom, Allah kaže, fenzel Allahu sekinetehu alej. Vidite, ovdje i u ovom etimološkom leksičkom značenju sekine je, kada je izgovarat, vidite kako je to, ona sama govori o smirenosti. Ona je sekine, Allah spustio tu smirenost. Kad Allah spušta smirenost, svejedno što pored vas mogu biti nervozni, kakvih sve ljudi, ali kad vama Allah spusti tu smirenost, taj bereket, rahmet je svoj u toj smirenosti, onda ste vi sretni i zadovoljni i u svom životu, i u braku, i u porodici, i u džematu, i uvijek ste onda sretni. Ferid efendi, ja bi, evo, nemamo puno još vremena do kraja naše emisije, želio bih da se osvrnemo na tragu ovo što ste rekli. Taj sam put i asabi su također proživjeli na jedan težak način. Došli su tamo bez igdje ičega. Naravno, ljudi su ih lijepo primili, to su bili medinelije u tom vrijeme i to je bilo jako značajno. Ali ipak nije tamo tekao med i mlijeko, morali su krenuti sve iz početka. Međutim, poslanik alejhi selam je uradio jednu stvar koju do tada historija nije poznavala, a ne poznaje ni dalje. Pobratio je muhađire i ensarije. Zatim napisao je prvi medinski ustav. To je bio prvi ustav u svijetu. Inače, to zanimljive stvari, evo da nam kažete nešto o tome. Pa poslanik alejhi selam je imao nekoliko važnih koraka koje je napravio kada je došao u Medinu. Jedan od njih je da je prvo napravio džamiju. Dakle, prije nego što je došao u Medinu, u mjestu Kuba gdje se zadržao, napravio je džamiju. Odmah je pravio džamiju. Kada je došao u Medinu, Jesrib, također je pravio džamiju. I sa džamijom je pravio džemat. Poslanik alejhiselam je znao važnost, Muhammed alejhiselam je znao važnost džamije i džemata. Da je to okosnica oko koje treba da se sve dešava. I društveni, javni, kulturni, vjerski i svaki drugi život koji se odvijao, on se u tom krugu odvijao. U džamiji, oko džamije, sa džematom, koji je poslije prerastao u jednu zajednicu. U jednu zajednicu. Jednu društvenu zajednicu koja je osnažila u samoj Medini. Poslanik alejhi selam je, dakle, kad je došao, vidio je stanje muhađira u kome su se oni nalazili i u razgovorima sa ensarijama također vidio je sigurno njihovu spremnost da pomognu svojoj braći muhađirima. I on je uspostavio muahat, dakle bratimljenje. Kao što se kazali, to je nešto posebno što dotad nije bilo poznato. I to što su bili spremni žrtvovati ensarije zarad muhađira, Allah Želešanu posebno govori i hvali ih. Allah kaže, ste izbila vas sabi kunel evveluna minel muhađirine vel ansar valladine tebeuhum bi ihsanin radijallahu anhum veradu an. Va'ade lahum džanatin teđeri tahtel enharu halidine. Što ti ajde surje Teube? Jasne. Allah Želešanu govori, dakle, o tim prvim muhađirima. Prvi muhađirima i ensarijama. Muhađiri i ensarije. Dakle, nema hijđri, nema ni hijđri, nema ni muhađira, a da nema ensarija na drugoj strani. I Allah hvali jedne i druge i kaže, Allah je zadovoljan. Radijallahu anhum veradu an. Allah je zadovoljan sa muhađirima i ensarijama, tim prvim posebno. I oni su zadovoljni sa Allahom. Ali je zadovoljan Allah veledine tebe uhum bi ihsanin. Allah je zadovoljan i sa onima koji te muhađire budu i ensarije budu slijedili u dobru, bi ih san. To dakle govori o tome da i mi imamo priliku i imali smo i uvijek imamo priliku da budemo ensarije, da pomognemo. Evo, akcija ovih dana muftisa Sarajevskog, da se pomogne braći iz Sirije kojima treba pomoć. Dakle, mi smo u tom smislu ensarije sada. Kao što je nama neko prikupljao pomoć i pokušavao nam na različite načine u nemogućim nekim uvjetima zatvorenosti u kojoj smo bili doturiti i poslati nam neku pomoć i radovali smo se toj pomoći. To su bile ensarije u to doba.
Sad nama Allah pruža priliku da budemo ensarije. I kroz cijeli život čovjek može biti ensarija ako to hoće. Kao što može biti i muhađir. Jer poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u ovom moralnom smislu kaže el muhađiru men heđere ma nehe Allahu an. Muhađir je onaj ko ostavi ono što mu je dragi Bog zabranio. Ako mi ne pravimo ovu fizičku hidžru i hvala Bogu, daj Bože da više nikad ne moradnemo ostavljati svoje domove i svoje najdraže i odlaziti i gledati sve to što se gleda kao muhađir, ali može svako od nas napraviti neke korake, dobre korake, pozitivne korake u svom životu kada bude svjestan neke svoje mahane, nekog svog lošeg postupka, nekih koraka koje je imao ili nekih moralnih dubioza kroz koje je prolazio. Ako iz tog stanja napravi neki iskorak, pa se pokaje, pa napravi neki mali, sitni iskorak prema svome roditelju, prema svome bratu, prema svome prijatelju, to će ga sigurno učiniti sretnim i zadovoljnim i to će mu pomoći da se osjeća i važnim i korisnim članom jedne zajednice. Tako je. Imamo još neka pitanja. Evo samo za kraj, ako možete da nam na neki način zaokružimo ovu temu, smatram jako bitnim spomenuti da je poslanik alejhi selam se vratio u Meku, kao što znamo, pobjedonosno, tako nije. Nije se svijetio, to je bilo 8. godine po Hidži. Nije želio da ostane u Meki. U stvari, Medinelio se poboja, ali oni su se pitali poslanika alejhi selam, sad će se vratiti, bili su jako tužni, ali on ipak ostao u Medini. Ove dvije stvari, još samo da nam kažete, znači, ta poslanikova odustajanje od bilo kakve osvete i njegov ostanak u Medini. To je važna poruka muhađirima posebno. To je važna poruka. Poslanik alejhi selam je kroz povratak u svoj rodni kraj, svoju Meku, ostavio snažnu poruku svim muhađirima da se vrate odakle su protjerani. Naravno, kad kažem ovo, lako je to kazati. Lako je to kazati. Teško je to provesti onima koji su protjerani. Posebno onima koji znaju da se vraćaju tamo gdje još uvijek nije stanje tako kako jeste, pa da se vrati. Poslanik alejhi selam je pripremao se, dakle, za taj povratak. Njegov odlazak iz Mekke nije bio odlazak bespovratni. On je znao da treba da se vrati u Meku, jer je Meka središte. Meka je u jednom trenutku, Allah kaže, okrenite se svoje lice prema Kjabi. Dakle, Kjaba je u Meki. Poslanik alejhi selam je bio potpuno toga svjestan. I on je znao da će jednoga dana, ako Bog da će se vratiti. I na raduhu ilik. Poslanik alejhi selam je sve pripremio i sve bitke koje se vodile, one su u jednom smislu bile to želja mušrika da unište tu zajednicu na čelu sa poslanikom, ali one su isto vrijeme bile pripreme, nemamo sad vremena, dakle, to objašnjavati šta je značilo ugovore na Hudejbi, koje pozitivne posljedice on imao za zajednicu muslimana. Nadam se da će nam biti gost ponovo, pa ćemo malo širi, naravno, moći da... Jer ako Bog da. Ako Bog da. Reći. I poslanik alejhi selam odlazi, dakle, vraća se pobjedonosno u Meku. Puni emocija, sigurno. Puni neki od njih i želje za osvetom, zato što znaju šta su im neki ljudi uradili. Znali su šta je Hinda uradila sa Hazreti Hamzom. Znali su šta su neki drugi ljudi uradili i u Mekki dok su bili, a i u ovom periodu dok su bili u Medini. Ali poslanik alejhi selam kaže da ulazi i niko ko se sklone u Ebu Sufjanovu kuću, ko se sklone u Harem Kjabe, ne smije mu ništa biti. Dakle, poslanik alejhi selam se nije svetio. Nikome se nije svetio. To je poruka. Čak je, evo, ja sam nedavno saznao slučaj da je poslanik alejhi selam svoju kuću koju su mušici bespravno prodali, taj koji je stanovao u toj kući nije htio da ga istjera, ostavio ga je tu. Dakle, to je još jedan dokaz poslanikove moralnosti, same vjere i čustoće i tako dalje. Poslanik je uzor. On to što je poslanik alejhi selam radio, to je naš ideal. Teško je dostići taj ideal i paradigmu koju nam... Ali trebamo se truditi svakako. Ali svi moramo
praviti korake stalno, da budemo svaki dan, da budemo bolji. I da ako ne možemo sve to primijeniti, možemo nešto od toga što možemo mi u uvjetima, evo kad govorimo o Bosni ovdje, šta možemo, koliko možemo i u posebnom moralnom smislu možemo puno toga uraditi. Kao što je bio. Evo, na samom smo kraju emisije, ja bih volio da makar neko od pitanja naših gledalaca pročitamo. Prije svega stiglo nam je jedna konstatacija. Assalamu alaikum. Baš se radujemo vašoj emisiji, a posebno vašem uvaženom gostu, doktoru Feridu Efendiju Davutoviću, koje puno cijenimo i selamimo. Semra i Ređo iz Švedske. Naravno, puno selama za sve uposlenike Televizije 5. Drugo, pitanje imamo, postoji li osim pod prisilom hidže i preseljenja još neka hidža, recimo promjena u svom odnosu prema vjeri i sl. To ste već na neki način kroz ovaj moralni dio spomenuli na početku emisije. Pa da, mislim, ovo sve što fizička ova, koje tako možemo nazvati hidža, je napustiti svoje mjesto onda kada ste prisiljeni, kad nemate drugog izbora, kad je u pitanju, posebno kad je vjera u pitanju. Možete li se čuvati ili ne možete vjeru. Tad je obaveza napustiti, a sačuvati vjeru. A ako nije ta vrsta hidže, onda ako smo u nekom stanju koje kako smo živjeli ili znamo kako su neki ljudi živjeli ovdje u Bosni, kako se živjelo, u svakom vremenu ima ljudi koji živi na jedan način, njima svojstveni nemoralan način. Svaki iskorak iz tog takvog života je hidža. Sljedeće pitanje je, selam za voditelja i gosta. Imam jedno pitanje. Kada čovjek učini hidžu pod prisilom, da li je dužan se vratiti ako tamo nema osnovne sigurnosne uslove za život? Vidite, mi često govorimo da se treba vratiti, da ne treba prodavati svoju djedovinu nikome, da to treba ljubomorno čuvati, jer niko od nas ne zna kad će biti povoljan trenutak da se možemo vratiti. Ako u jednom trenutku to ne možemo, to ne znači da se treba tog odreći i kazati, vidiš, mi sad nemamo od ovog ništa, mi se nikad nećemo moći vratiti tamo, to je više nemoguća misija, to je mislena imenica. Mi ne znamo, kako Allah Dželešanu kaže, šta će sutra biti. Mi ne znamo to. I važno je, zato je Islamska zajednica obnovila sve porušene džamije. Zato što mi vjerujemo da ćemo otvarati te džamije, da će se ezan učiti sa tih džamija, da se ezan treba učiti i da on poziva svaka munara koja je izgrađena i sa koje se uči ezan, ona poziva da se vrati. Ima poteškoća sigurno tamo gdje je život u pravom smislu ugrožen, gdje nema nikakve sigurnosti, niko ne može kazati nekome da se vrati. Ali gdje ima sigurnosti i gdje se može onaj vratiti, ja kažem gdje se čuje ezan, ima i slobode. Koliko god to nije naravno samo to znak slobode, ali ima, dakle, jedna vrsta slobode je tu i moglo bi se vratiti. Naravno, nije samo to. Trebaju i naši ljudi koji nas vode i u političkom smislu i u svakom drugom, trebaju praviti uvjete da to možemo vratiti, da se možemo vratiti. Od posla do podsticaja, pomoći na različit način na koji se može pomoći, to su pravi borci sada. Povratnici su ljudi kojima treba sada i uvijek, naravno, i sada u ovom trenutku, ali i stalno pomagati da ostanu i da razvijaju život. Vezano za ovo što govorite, imamo jednu konstataciju našeg gledalaca. Masu selam za sve zaposlenike Televizije 5 i za vašeg gosta. Mislim da bi trebali svi mi još više pažnje posvetiti svim našim povratnicima, posebno oni u manjem BiH entitetu. Oni su naši ambasadori u pojedinim mjestima. Ako to ne uradimo, bojim se da će oni ponovo morati učiniti hidžu i tamo više neće biti muslimana. Pa čovjek je u pravu kad to govori. Mislim, mi se susrećemo, evo svakodnevno slušamo o tim problemima, poteškoćama s kojima se susreću. Naša djeca ne mogu učiti bosanski jezik. Dakle, vama se onemogućava nešto što je elementarno ljudsko pravo. Imate ugrožavanje i vjerskih prava. Imate, ja želim evo i večeras ponoviti da mi imamo koliko godina, 20 i nešto godina, crkvu u avliji naše nane Fate Orlović. Dakle, to je nedopustivo i nespojivo s ljudskim pravima, s vjerskim pravima. U svakoj normalnoj zemlji u kojoj vladaju
zakon i pozitivni zakon koji vlada ovdje, to je pogubno, mislim, svugdje bi bilo to na jedan fin način uklonjeno i završilo se s tim. Dakle, ima problema i poteškoća i mi smo svjesni toga, ali ne smijemo nikada popustiti moramo se truditi da pomognemo onima koji su spremni da se vrati. Evo, vi ste za sam kraj emisije predložili u okviru savjeta vaše koje upućujete da pročitamo jedan zanimljiv tekst koji je napisao Abdullah Efendija Ganić u stihovima, a vi ćete naravno završiti emisiju sa vašim savjetom, kratkom rečenicom. On nosi naziv Hidža se oba Božijeg poslanika. U septembru 622. godine iz drevnog grada Meke, iz Hidžanske pokrajine, krenuo je Božji Resul, odabravši drugo mjesto da bi islam proširio, zasnovao mu novo prijesto. Vijekovi su prohujali, a za braću muslimane dan Hidžreta u Medinu u najveće spada dane. Božji Resul toga dana grad Meku je napustio, s vjernim drugom Ebu Bekrom u Medinu odselio. Nije bilo jednostavno svoj zavičaj napustiti, svoju kuću i sve drugo protivniku ostaviti. Al pejgamber i ashabi to su hrabro učinili i za ljubav svoje vjere sve lahko pregorili. A mušrici nudiše im časti, slavu, položaje i sve drugo što se može da uzima i da daje, ali uz uslov da ne sele, da odbace vjeru novu i nikoga i nikada u nju više da ne zovu. No oni to ne primiše, već s prezirom svi odbiše, vjeru islam odabraše, u Boga se pouzdaše. Svi iz Mekke odseliše, bijede se ne uplašiše, s protivnikom zaratiše i najzad ga pobjediše. Njihova je duša bila divne islam vjere puna, a kuranska Božja riječ za svakoga sveta kruna. Svjesni svojih ideala, hrabro su se svi borili i najveće poteškoće i stradanja prebrodili. Ne bijahu oni tada izdajice i kukavci, nego bijehu svi do jednog vitezovi junaci. Herojski su podnosili na čovječja iskušenja da bi islam prenijeli na buduća pokoljenja. Njihov hidžret govori nam o vrhunskoj moćnoj mjeri, odanosti, žarkoj žeđi i ljubavi prema vjeri. Njihov hidžret, to je moral i ideal krajnje snage, to je spremnost na sve žrtve za ideje vjere drage. U ovakve div junake treba da se ugledamo, pa za islam da smo spremni žrtvovati sve što imamo. Njihov moral, žrtve, snaga, svijest i odanost čista neka uvijek u dušama i srcima našim blista. Volimo se, draga braćo, obuzajmo naše strasti, bratska ljubav i napredak neslučene kriju slasti. Solidarnost, ljubav, pažnja, to nek bude naša hrana, pa će i naš moral biti čvršći, čvršći svakoga dana. Božijeg radi zadovoljstva, bacmo svako ružno djelo, pogledajmo sami u se muslimanski, hrabro, smjelo. Istinski i zdušno, braćo, konačno se svi pokajmo i godinu novu čisti i smireni dočekajmo. Srcem, dušom i svim bićem Allahu se mi predajmo. Neka bude kraj zabludi i traženju novog puta. Islam strogo osuđuje stramputicom da se luta. Kur'an, hadis i šerijat donosi nam vječni spas. Iz dna srca uskliknimo, Bože dragi, uputi nas. Uputi nas pravim putem koji vječnoj sreći vodi. Nauči nas da volimo jedni druge u slobodi. Usadi nam u dno duše bratsku ljubav, bratsku slogu i poslušnost prema tebi jedinome vječnom Bogu. Širom svijeta, na stotine miliona muslimana radosni su kao i mi zbog mevludskog dragog dana. Veselimo se, draga braćo, punim srcem i mi s njima. Evo, poštovani gledaoci, ovo je divan način da završimo ovu našu večerašnju emisiju u ovoj novoj 1439. godini. Ja ću namoliti našeg gosta da uputi savjet na kraju ovih citata. Želim kazati kratko da sam impresioniran ovim što je Abdullah Efendija kazao o hidžri i kazati da trebamo biti optimistični, da trebamo pomagati jedni drugi, biti solidarni jedni prema drugima, pomagati se i voliti.
Ja vam se na kraju zahvaljujem zaista što ste izdvojili svoje vrijeme. Znam da imate jako mnogo obaveza. Evo, dogovarali smo ovaj termin. Hvala Bogu, uspjeli ste doći u gost. Nadamo se da ovo neće biti prvi i posljednji put, da će to biti, da će se ova saradnja nastaviti. Hvala vam, ako Bog. Poštovani gledaoci, bilo je ovo 23. izdanje Savjeta. Naš gost je bio dr. Ferid Efendija Dautović, glavni imam Međlisa Islamske zajednice Sarajevo. Mi naravno i narednog četvrtka nastavljamo sa Savjetom uživo. Budite uz Televiziju 5. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.